U okviru akcije Avatar policija je uhapsila 13 lica sa područja Banja Luke i Trebinja, kod kojih je pronađeno i oduzeto više od 3,5 kg različitih vrsta droga. Uhapšeni će uz izvještaje o počinjenom krivičnom dijelu neovlašćena proizvodnja i promet opojnih droga biti predati Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka. U toku je saslušanje više lica. Rano jutros policija je pretresla 17 stambenih i poslovnih objekata na području Banja Luke, Trebinja, Kotor Varoša i Laktaša. Pronađeno je i oduzeto više od 2,5 kg marihuane, oko 750 grama spida i oko 26 grama kokaina, mobilni telefoni i nosači SIM kartica. Za sada uhapšeno je 12 lica sa područja Banja Luke i jedno iz Trebinja zbog sumnje da su prodavali drogu i počinili druga krivična djela. U pretresima su pronađeni određene materije koje svojim izgledom asociraju na opojnu drogu marihuanu, opojnu drogu speed, opojnu drogu kokain, te drugi predmeti koji će poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Prema licima lišenim slobode, sve dalje mjere i radnje vršit će se po instrukciji postupajućeg tužioca Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Nezvanično sumnja se da iza svega stoji Goran Milanović, koji je sada u pritvoru. Kako saznajemo, droga je preko Tomislava Ateljevića iz Trebinja dolazila do Benedija Đukanovića, nakon čega je sve preuzimao Milanović i dalje rasturao sitnim dilerima, odnosno ostalim uhapšenima u ovoj akciji. Saznajemo da je za trgovinu nabavljao i krao vozila. Policija je u okviru ove akcije rasvjetlila i krađu putničkog vozila Dačija u Srpcu iz novembra ove godine, za koje je nezvanično osumnjičen Branislav Ćulibrk.